Radnici Banje Dvorovi najavili su za ponedeljak 3. april protest ispred gradske uprave Bijeljine, koja je osnivač i vlasnik banje, od koje traže hitnu isplatu 2 od 6 neisplaćenih zarada. Predsjednik štrajkačkog odbora Zoran Ostojić rekao je da će mirni protesti biti organizovani od 10 do 11 časova. On je istakao da su radnici ti koji su uvijek obavljali svoj posao savjesno u ovoj ustanovi, a da grad kao osnivač nikada nije finansijski pomogao rad banje, nego je samo odmogao postavljanjem političkog kadra i lošeg rukovodstva. Izjave gradonačelnika gospodina Mićića da radnici imenuju upravni odbor i direktora i da su radnici isključivi krivci zbog stanja u banji su netačne. Radnici nikada nisu imenovali direktora, ni upravni odbor, ni nadzorni pre, nego je to radio osnivač grad Bijeljina na čelu sa gradonačelnikom. Zaposleni u banji su ogorčeni trenutnim stanjem u kojem se nalaze. Sva imovina ove javne ustanove, kada se nekada dobro poslovalo, bila je u vlasništvu banje, a 2007. godine, po njihovom mišljenju, izvršen je nezakonit prenos vlasništva sa banje na grad Bijeljinu. Nakon poplava i neadekvatne pomoći od strane lokalne zajednice, banja je tonula u dugove, a bilo kakva ulaganja u ovu ustanovu činili su samo radnici svojim trudom i odvajanjem od ličnih dohodaka. 28 mjeseci mora javnost zna da radnici u Banje Dvorovi nemaju socijalnu i penzijom, što naglašavam socijalno. 4 mlade žene su umrle unazad periodu 3 ili 4 godine, jer jednostavno nisu imale zašto da se liče. Ako mislim, kad mi izađemo sad treće u štrajku, od čega bježimo i dalje, neka mi ispune makar jedan uslov, da se neće podići selo Dvorovi koji su osnivači banje. A nas nije malo tu. I moram i ovo pomenuti, kreditna zaduženja. Ako iko misli o nama, svi smo mi, ne samo mi, sav kompleta, nažalost, Republika Srpska je u kreditima. Šta on misli s nas, jel treba narod počne da se rješa, da se ubijeva između sebe, ne znam šta. O tome neko mora voditi računa. Trenutni cilj radnika banje jeste da se oslobode grada Bijeljine i, kako kažu, njegovog maćehinskog odnosa, tako što bi im grad isplatio osnivački ulog. Misle da je to slamka spasa i da će banja na taj način i dalje živjeti, a po njihovim riječima cijela Semberija treba da se zapita šta i koliko gubi gašenjem banje, gdje će se liječiti stari ljudi, a gdje i zapošljavati određeni broj radnika u skladu sa kapacitetom ove ustanove.